Ako vam treba pregled lekara opšte prakse u domu zdravlja, morate da zakažete termin na telefon 0700 303 503 u periodu od 11 do 13 i od 17 do 20 sati. Zakazivanje je neophodno i za pedijatra, i to u savjetovalištu, a od skora i na ginekologiji. Ostali specijalistički pregledi se ne zakazuju, kaže direktor doma zdravlja Milorad Jerkan. Mislim da je ovo mnogo bolji način da bi naši sugrađani mogli da svakog dana ako imaju potrebe dođu da se pregledaju, jer imamo neke pacijente koji stvarno imaju akutne probleme, koji su čak i polimorfni, dešavaju se, pa onda mora da čekaju 10 ili 15 dana. Ovo se pokazalo kao veoma dobro. Na zakazane preglede pacijenti čekaju oko 5-6 dana, tvrdi Jerkan. Kako kaže, sve službe dobro rade, iako za optimalan rad ove ustanove nedostaje 20 lekara. Do kraja januara trebalo bi da bude završen konkurs za prijem 4 specijalista i 3 stomatološke sestre. U ovoj ustanovi se nadaju da će u toku godine zaposliti još toliko zdravstvenih radnika. Imamo problema sa manjkom lekara. Nadam se da ćemo morati u narednom periodu češće da tražimo da nam ministarstvo odobri i mislim da će oni, kako su i sada pokazali, da smo jedan od retkih gradova u Srbiji koji je dobio 7 zdravstvenih radnika da zaposli na konkursu, mislim da ćemo to u 2015. godinu isto dobiti. Prosečna starost medicinskih radnika doma zdravlja je oko 60 godina, a u 2014. se penzionisalo 34 lekara i 27 sestara.